prijeve proizvođača pirotske peglane kobasice, vinarija Mlekara i proizvođača sira i kačkavalja za učešće na sajmu pirotske peglane kobasice su završene. Imaćemo 45 izlagača, dakle 7 izlagača više nego prošle godine i uvijek se vrtimo oko tog broja. 40-45 je maksimalni broj i zbog samog izlagačkog prostora unutar hale. Znači govorimo o aktivnostima unutar hale pored izlagača pirotske peglane bi će 30-ak vinarija iz regiona, iz čitave Srbije i biće do 30-ak mlekara i prizvodjača sira i pečkavalja. Dakle, to su prateće aktivnosti koje prate svaki evo, i sedmi sajam po redu. Što se tiče izlagača domaće radinosti i suvenira, njima prijava ostaje do 28. decembra i već je preko stotinak prijavljeno za izlagački prostor ispred hale. Samo proizvođači peglane kobasice koji ispoštuju sve propisane procedure i provere moći će da prodaju svoje proizvode na sajmu. Za svake godine radimo analizu na mikrobiološku ispravnost. Također od ovog sajma ćemo uvesti i dve komisije, ne samo jednu, nego dve, koje će proći od izlagača svakog pojedinačno i gdje će svaki proizvod biti obeležen markicom sa QR kodom. Zašto je to važno? Važno je zato što e, samo proizvodi koji imaju obeleženu QR kod ili markicu mogu se naći na sajmu Pirotske pelene kobasice. Sajam Pirotske peglane kobasice biće održan 26. i 27. januara iduće godine u Hali Kej.